put. Nadajmo se ka Ligi Evrope. I to u dvomeču protiv tima koji je prošle sezone na kiparskom šampionatu uspeo da dođe do vicešampionske titule po peti put, i to su njihovi najbolji rezultati. Pet puta vicešampioni svoje zemlje, dva puta su osvajali kup. Na stadionu AEK Arena, sagrađenom 2016. godine, kapaciteta 7400 mesta, ima oko 4000 navijača. Očekivala se i veća poseta, ali s obzirom na temperaturu koja je preko 35 stepeni trenutno u ovom gradu, i ovo je sasvim solidna poseta. Evo vidite kapitene dvojice kapitena Uroševića Partizana i Tričkovskog kapitena Larnake, a ovo su Letonci, sudije ove utakmice, Andres Trejmanis, glavni sudija, Karalakas Germanikis, njegov pomoćnik, i Alekseis Spakovskais, takođe iz Letonije. Partizan posle niza loših rezultata u domaćem šampionatu, posle poraza od Novog Pazara, dočekuje utakmicu sa mnogo većim ambicijama, utakmicu koja bi znatno mogla da odredi i sudbinu Partizanovog stručnog štaba. Evo Ilija Stolica, potpis Partizanovog novog trenera koji je zamenio Aleksandra Stanojevića i koji je do sada u utakmicama domaćeg šampionata ostvario daleko ispod očekivanog. A ovo je trener domaćina, trener AEK, Jose Luis Oltra. I zanimljivo, to je šesti uzastopni trener ovog tima iz Španije. Od 2016. godine, kada je Danac Tomas Kristensen bio glavni trener ovog tima, on je za pomoćnika pozvao jednog Španca i od tada je rukovodstvo kluba rešilo da, eto, svaki novi trener bude iz Španije. Sada je na redu Oltra, koji je rođen u Valenciji, počeo svoju fudbalsku karijeru u Valenciji. Već mu je ovo 16. klub u karijeri. Ovo je Letonac Andreas Trejmanis, nema veliko evropsko iskustvo. 5 godina je UEFA sudija. Partizan naravno u crno-beloj opremi. Nismo stigli da vidimo sastave, pa evo sad sastava Partizana. Na golu je, kao i prethodnim utakmicama, Stevanović, Filipović, Vujačić, Saničanin i Urošević u odbrani, Fejsa Andrade, Natho u sredini i u napadu Diabate, Ricardo i Menig. To je sastav Partizana. Što se tiče AEK-a, Kenan Pirić je na golu iz Bosne i Hercegovine, zatim Rosales, Milićević, Tomović, bivši fudbaler Crvene zvezde i naše reprezentacije, Garcia na levom beku, Ojer Sanjuro i Luis Gustavo, dva defanzivna vezna, Faraj, Tričkovski i Gurčo, Mađar na levoj strani, i Olaj Tunji, Nigarijac, 22 godine, najistureniji i najopasniji napadač AEK. AEK inače startovao ove sezone u kvalifikacijama za Ligu šampiona, međutim u dvomeču sa Midtjylland-om Tunji greši Filipović, lepa lopta za Meniga. Menig prolazi sam, pokušava Menig, drugi udarac prema golu Kenana Pirića, drugi put je morao da pokaže svoje kvalitete. Ovo je bio Diabate. Evo je Diabate, Menig, da li će stići loptu, stiže Diabate, traži loptu Menig, da vidimo sada Diabate, Ricardo Gomes, i dalje traje ta akcija. Natho je šutirao, ali da li je pre toga sviran preko do 17 godina i selektor reprezentacije do 21 godine. Evo prilike, evo šanse, Ricardo Gomes, prazan je gol, i dalje je gol prazan i više nije prazan. Sad je u njemu lopta, Menig, 1-0 za fudbalere Partizana.
Ricardo Gomes je pobegao, malo zakomplikovao situaciju, onda ipak lopta je stigla do Vincija Meniga, Holanđanina koji je prošle sezone više igrao po desnoj strani, evo sada po levoj od kada je Diabate stigao u Partizan. To je bio pas Natha. Zašto je Natho bitan za igru Partizana? Srećom je ovde lopta prošla kroz noge Milićeviću, evo pogledajte. I Menigu zaista nije bilo teško da završi akciju pogotkom. Partizan vodi 7-0, strelac Menig, nezadovoljan Narameš, Diabate, Menig je u sredini sam, Menig, hoće li stići prvi? Ne. Na vreme Kenan Pirić izašao sa svog gola, inače dobra zamisao igrača Partizana. Moglo je to da bude. Dobar centar, šut i 1-1. 1-1, strelac levi bek Garcia. Nedovoljno dobro postavljena odbrana fudbalera Partizana. Dozvolili su prvo da Tomović, čini mi se, dobro skoči, a onda da Garcia zahvati ovu loptu. ...34. minut. Tomović je skočio, bolje od Saničanina, a Garcia, iako bek, snašao se zaista izvanredno u ovoj situaciji. Veliki učinak Tomović je u... Dobra prilika, Vujačić. Dobra prilika za fudbalere Partizana. Vujačić se nekako otrgao iz zagrljaja fudbalera Ajeka. Nažalost, nije uspeo da pogodi okvir gola. Rosales, dobar šut Rosalesa. Ovo je posle onog gola najopasnija situacija pred golom Partizana. Eto, bekovi Rosales i Garcia za sada najviše problema zadaju Partizanovoj odbrani. Filipović. Ricardo Gomes! Jao, kakva šansa! Kakva šansa Ricardo Gomes! Prečka je ovoga puta sprečila crno-bele da dođu do vodstva 2-1. Evo tog pokušaja Ricarda Gomesa. Šteta zaista. Dobar prodor, da li je to Altman i sjajna intervencija Stevanovića. Sjajna intervencija Stevanovića, ovo je bio najozbiljniji napad domaćeg tima u drugih 45 minuta. Jeste, to je bio Altman. Ponovo Rosales. Saničanin dobar skoku. Opet Rosales, vrlo, vrlo aktivan. I evo sada, jedan nezgodan udarac levog beka Rosalesa. Pritisak se nastavlja, Ajek sve opasniji i opasniji pred golom. Nova šansa i 2-1. Nova šansa i 2-1. Milićević je bio strelac. Opet posle kornera, opet slaba reakcija fudbalera Partizana u kaznenom prostoru i još jedan defanzivac postiže pogodak. S obzirom da je Partizan vodio sa 1-0, ovaj rezultat i tekako raduje Jose Luisa Oltru. Evo da vidimo još jednom. Odbila se lopta do
Milićevića koji je bio potpuno usamljen. I sada je 2-1 Zajec. Iz Letonije, samo da vidimo Lopez. Kraj utakmice. Kraj utakmice, pobeda Ajaka 2-1. Partizan je poveo golom Meninga u 18. minutu. Izjednačio je levi bek domaćeg tima Garcia u 30. a Milićević je u 70. postavio konačni